U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo, dok se na zapadu i jugozapadu zemlje uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje ređa pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Vetar će biti slab promenljivog smera, najniža temperatura kretaće se u intervalu od 13 do 19, a najviša dnevna od 29 do 32 stepena Celzijusa. U Srbiji će u petak biti promenljivo oblačno i toplo, ujutro i prepodne sa dužim sunčanim intervalima, a od sredine dana sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, najpre na zapadu i jugozapadu zemlje, a potom i u ostalim krajevima. U subotu će biti umereno do potpuno oblačno i svežije s kišom, pljuskovima, grmljavinom i lokalno obilnijim padavinama. U nedelju se predviđa slabljenje padavina uz povremene sunčane intervale. Do 6. jula očekuje se prosečno toplo vreme uz postepen porast temperature od 18 do 24 pa do 30 stepeni Celzijusa. Do sredine meseca moguća kiša, mestimično ili lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom popodne i uveče. Do kraja toplo i uglavnom suvo, jutarnja temperatura do 21, najviša dnevna uz povremena kolebanja od 28 do 33 krajem jula i 35 stepeni. Oko 19., 20., 24. i 27. jula predviđaju se prolazna naoblačenja. Prognozirana količina padavina biće ispod višegodišnjeg proseka, kažu meteorolozi.